Cilj kompanije Aleksandar je, kako kažu, podizanje kvaliteta stanovanja u Novom Sadu kroz direktne i indirektne investicije. Brojne stambene objekte izgradili su u centru grada i na Grbavici. Izgradili su ili preuredili i reprezentativne objekte kao što su Aleksandar Boulevard Centar, New Nork, Hotel Aleksandar, Park City i Hotel Holiday Inn, kao i luksuzne savremene objekte u beogradskom naselju Dedinje. Mi smo veoma ponosni na ovaj jubilej, a koliko imamo uspešnih projekata, ja mogu da budem realan. Ovo će možda neko kaže da nisam skroman, ali sam realan. Svi su nam projekti uspešni, kao što se vidi u Novom Sadu, u Beogradu. Neki više, neki manje, ali su isto uspešni. Od onih koji su najuspešniji, mogu da izvodim 4-5. To je Aleksandar Hotel, to je Boulevard Centar, to je rekonstrukcija Norka i naravno šlag svega je Hotel Holiday Inn. Kompanija u narednom periodu planira da završi Hotel Holiday Inn. Projekat izgradnja ovog hotela je bio veliki izazov i za arhitekte. Hoteli određenih lanaca, određenih brendova podrazumijaju vrlo striktne i stroge standarde. Knjiga standarda Holiday Inna je jedna knjižurina preko 1000 strana koju treba proučiti i sve to valjano primeniti i upotrebiti, odnosno staviti u projekat. Ova kuća je, moje mišljenje, vrlo značajna, koja je nova generička tačka urbanog razvoja tog dela Novog Sada. Njena pozicija na ukrštanju, na ukrsnici dva značajna gradska bulevara obavezuje na način što zahteva jednu vizualnu vertikalu, vizualnu i prostornu vertikalu u gradu. Kompaniju Aleksandar čine mladi, ali iskusni stručnjaci svih usmerenja. Sarađuju sa brojnim stručnjacima iz oblasti arhitekture, građevinarstva i drugih infrastrukturnih delatnosti sa kojima realizuju projekte. Radimo veliki stambeni objekat u centru grada Šumadijska sa nekih 12.000 kvadrata, sa potpuno novom tehnologijom prilagođen današnjem vremenu, tipa materijala, tipa energetske efikasnosti i tako dalje. I naravno dosta projekata je u pripremi, ali kao što vi već znate, Novosađani, radimo objekat za objekat, jedan po jedan, jel tako, nikud ne žurimo i hvala Bogu moramo nešto da uradimo i za sljedeće 20 godina. Kompanija Aleksandar kao društvenu odgovornost svog poslovanja ističe brojne donacije, sponzorstva i učešće u humanitarnim akcijama.